Pirotu su odobrena sredstva za realizaciju projekta Mobikom Pro, mobilna i inovativna cirkularnost za građevinske proizvode u okviru programa Horizont Evropa, najvećeg programa Evropske unije za naučno istraživanje i inovacije. Projekat podrazumeva primjenu inovativnih modela u tretiranju građevinskog otpada i izgradnju depoa za njegovu reciklažu u Pirotu. Ulazimo u jedan, kažem, novi program. Zanimljivo je što to finansira Evropska unija preko programa Horizont, što je za mene vrlo interesantno, jer nijedna lokalna samouprava sem Pirota ne učestvuje u programu koji finansira Evropska unija preko Horizonta, koji je pre svega namenjen za naučne institucije, za obrazovne institucije, ali takođe kao partneri, pre svega iz Pariza, iz Danske, iz Bugarske, jesu i obrazovne i naučne institucije, pored građevinskih i pored lokalnih samouprava iz Bugarske u blizini Sofije. Gradu Pirotu je odobreno 909.000 evra za realizaciju projekta koji će se sprovoditi u saradnji sa regionalnom deponijom. Trajaće 5 godina. Ovaj međunarodni projekat u oblasti cirkularne ekonomije u građevinarstvu realizuje se u partnerstvu sa 10 organizacija iz Francuske, Belgije, Danske i Bugarske. Vodeći partner je bugarska kompanija Glav Bolgar Stroj Holding AD, jedna od najvećih građevinskih firmi u susednoj Bugarskoj, koja upošljava više od 4.000 radnika. Uloga svakog od članova ovog konzorcijuma jasno definisana, da ćemo se baviti građevinskim otpadom na jedan naučni način, da ćemo prikupljati i raditi analize same strukture građevinskog otpada u svim ovim zemljama koje sam malo čas spomenula, pa i u Pirotu, radit ćemo određene SWOT analize, dosta ćemo raditi na afirmisanju stanovništva, pre svega izvođače građevinskih radova, koliko je značajno da se i oni uključe u tretmanu građevinskog otpada. I mislim da ćemo i dosta kampanje sprovesti da edukujemo stanovništvo kako da se ophode prema građevinskom otpadu. Analize deponije pokazuju da se na godišnjem nivou na teritoriji Pirota skladišti 10 do 12.000 tona građevinskog otpada. Ne smiju se zaboraviti ni divlje deponije koje se obnavljaju. Mapirano je čak 19 lokacija koje će biti sagledane i kroz ovaj projekat, ali i dodatnim sredstvima iz IPA programa. Aktivnosti na izgradnji depoa za reciklažu građevinskog otpada počinju već ove godine. Radimo ove godine kompletno projektnu tehničku dokumentaciju do ishodovanja građevinske dozvole i u narednoj godini treba da počne izgradnja predviđena sredstva za izgradnju platoa gde će se vršiti prijem i reciklaža građevinskog otpada. To što je dobro iz građevinskog otpada izdvajaju se, pošto je inovativan projekat, izdvajaju se određene segmente, agregacije koje se koriste dalje u putnoj privredi, za izgradnju lokalnih puteva, atarskih puteva i sve ostalo, što je kvalitetni materijal, koristi se izgradnju, pošto predviđa ceo paket programa, inovativne rešenja, da li se proizvode blokovi, određene druge elemente za građevinsku industriju, tako da najmanja količina završena deponija, da se ishoduje pozitivna sirovina koja se dalje koristi. Ivanov dodaje da je deponija u skladu sa tehnologijom upravljanja svim neopasnim otpadom sagledala i segment upravljanja opasnim građevinskim otpadom. U kompleksnoj proceduri je dobijanje rešenja za odlaganje i tretman azbesta, gipsa i staklene vune na delu ćelija deponije uz posebne uslove. Jedinu takvu kasetu u Srbiji u ovom trenutku ima Lapovo.